Poštovani prijatelji, predstavnici medija, počeo bih sa dobrim vestima za kompaniju Tigar AD. Usvojen je unapred pripremljeni plan reorganizacije. Ovo za nas znači šansu da u potpunosti oporavimo kompaniju, vratimo joj tržišne pozicije za koje verujem da joj pripadaju, proširimo tržište i unapredimo proizvodnju. U ovakvom privrednom ambijentu Srbije doći iz potpuno jedne beznadežne situacije do ovoga dobar je primer, model, kako spasiti druge firme sa sličnim problemima. Ali iskreno, alternative nije bilo. Kompanija Tigar je naša domaća kompanija sa dugom tradicijom i prepoznatljivim imenom. Od prvog dana svog naimenovanja, marta 2013. godine, verovao sam u tržišnu perspektivu nacionalne robne marke i veliki potencijal kompanije i zaposlenih. A da vas podsjetim, gde smo bili do samo pre godinu dana, jer ovo je bilo nemoguće čak i zamisliti. Kompanija je bila zadužena za 54 miliona eura prema finansijskim poveriocima i dobavljačima. Računi blokirani, radnici bez plata i zaustavljena proizvodnja. Uz izuzetno visoke lične zarade koje su bile iznad onog što bi odgovaralo teškoj finansijskoj situaciji u kojoj se nalazila kompanija. Sve je to bio rezultat višegodišnjeg zaduživanja kod banaka pod jako nepovoljnim uslovima i ogromnim troškovima, gde je sve vreme akcenat bio na finansijskim transakcijama, a ne na ono što je osnovna delatnost Tigra, to jest proizvodnja. Višemilionski dugovi u eurima, napravljeni prema dobavljačima, su doveli do toga da su oni zaustavili isporuke repromaterijala, a što je na kraju rezultiralo i zaustavljanjem poslovnih aktivnosti. Samo par meseci pre toga, država je pokušala da pomogne Tigru sa 300 i 200 miliona dinara, koji su opet umesto da odu u obrtna sredstva, to je proizvodnju, otišli u isplatu nezarađenih zarada. Kraj marta 2013. godine, kada sam postavljen na funkciju direktora Tigra AD, svi računi su bili blokirani, zaustavljene sve poslovne aktivnosti, radnici bez overenih knjižica zbog neplaćenih poreza i doprinosa za prethodne godine. Moj prvi zadatak je bio da pokrenem proizvodnju, obezbedim repromaterijal. Izgledalo je kao nemoguća misija. Nakon samo nedelju dana, u kontaktima sa domaćim i stranim dobavljačima, pokrenuli smo sve poslovne aktivnosti. Kada su mašine i fabrike oživile, stvorili su se uslovi da se bavimo stabilizacijom, racionalizacijom i reorganizacijom kompanije. A paralelno sa tim radili smo na korigovanju finansijskih izveštaja, što je rezultiralo ispravkom u poslovnim knjigama od 2,2 milijarde dinara. Korigovali smo poslovanje i 10 godina nazad. Racionalizacija podrazumevala smanjenje svih troškova. Zarade su svedene na realan nivo i zavisi isključivo od proizvodnje. Raskinuto je mnogo nepotrebnih ugovora sa advokatima, konsultantskim kućama, zakupima. Ukinute su raznorazne povlastice velikom broju ljudi. Službeni automobili su svedeni na razumni nivo. Privid da je kompanija Tigar dobro živi, a međutim realnost i problemi su demantovali i pokazali da je, nažalost, najveći deo troškova bio bez realnog pokrića u proizvodnju. Poverenje kupaca je počelo da se vraća. Čim smo odradili sve zaostale poručbe, organizovana je skupština akcionara na kojoj je promenjen nadzorni odbor, imenovani su novi ljudi i tada smo pristupili korenitim promenama u kompaniji. U veoma kratkom periodu kompanija je počela da beleži i poslovnu dobit. No i pored svih ovih pozitivnih dešavanja, kao stalna pretnja, stajale su krediti, s vremena na vreme i blokade računa, da bi sve kulminiralo u novembru 2013. godine kada je blokiran račun, i blokada trajala do marta ove godine.
A samo mesec dana pre toga, u oktobru 2013. kompanija je zabeležila realizaciju od 300 miliona dinara, što je rekordna realizacija od prodaje fabrike autogume. Ova blokada nas je vratila nekoliko koraka unazad. No bez obzira na blokadu, svi vitalni delovi kompanije su i dalje funkcionisali, a proizvodnja nije stala ni jednog dana. Tada smo u dogovoru sa poveriocima, uz veliku pomoć Ministarstva privrede, doneli odluku da uđemo u pripremu, u napred pripremljen plan reorganizacije. Na Skupštini akcionara u aprilu 2014. doneta ista odluka da se ide u UPPR. Proces koji je trajao gotovo 6 meseci bio ispunjen pregovorima sa mnogobrojnim poveriocima u kojima su nam veliku pomoć pružile državne institucije, a i velika podrška sindikata za ono što smo tada radili. I konačno 18. i 23. septembra usvojen je plan reorganizacije kompanije u Privrednom sudu u Nišu. Poverioci su prepoznali ekonomski potencijal kompanije zahvaljujući našem poslovanju od prethodnih godinu i pol dana pod izuzetno teškim uslovima. I ovim je sačuvano na hiljade radnih mesta u Srbiji. Pre svega ovde mislim na preko 1600 radnika Tigra i na više hiljada radnika kooperantskih firmi širom Srbije. I da ne zaboravim, u tih godinu i po dana, bez obzira na blokade, isplaćivane su zarade zaposlenima, plaćani su porezi državi, vraćeni su višemilionski dugovi u eurima, naravno, prema bankama i drugim finansijskim poveriocima, a prema dobavljačima dug je smanjen za preko milion eura. Posebno napominjem da je ovo urađeno bez dodatnog zaduživanja. I da rezimiramo. Ovde su bitna dva momenta sada. Znači da kompanija već godinu dana stabilno posluje. I drugi moment, usvojen je plan reorganizacije sa reprogramom dugova na 7 godina prema finansijskim poveriocima gde je 2 grace periode. Prema poreskoj upravi je na 5 godina sa 1 godinom grace. Ovime je kompanija dobila predah. U tom periodu moraju da se implementiraju svi delovi plana, a to se odnosi na reorganizaciju Tigra i stvaranju jedne moderne, efikasne i profitabilne kompanije. Naravno, nema opuštanja. Kao što ga nije bilo ni u prethodnom periodu, jer dobar deo plana je već implementiran. Tako da nastavljamo istim tempom kako ne bi propustili pruženu šansu. Napomenuo bih da smo vratili neke od najvećih ino kupaca, a istovremeno doveli neke nove, zadržali stare, pa je sada Tigor tako prisutan, znači u zemljama Skandinavije, Velikoj Britaniji, Francuskoj, Italiji, Mađarskoj, Nemačkoj, Rusiji, Litvaniji, Hong Kongu, Egiptu, Južnoafričkoj Republici, Japanu i u svim zemljama u okruženju. Dame i gospodo, sada bih želeo da vas ekskluzivno obavestim da će Tigar započeti izgradnju jedne nove fabrike, fabrike za izradu smeša. U fazi smo izrade projektne dokumentacije, okvirna vrednost investicije je 1,6 miliona eura. Ova fabrika je kompatibilna sa fabrikom obuće i sa ovom investicijom dobijemo na kvalitetu naših proizvoda, što je osnovni uslov da budemo konkurentni na onako probirljivom tržištu. Rok za završetak investicije je decembar 2015. Hvala.